Evo, uskoro će biti organizovana sjednica Skupštine opštine Nikšić na kojoj će se sumirati rezultati rada i financijski izvještaj javnih ustanova, preduzeća i organizacija. Kako su zadovoljni radom u protekloj godini, kada je u pitanju turistička organizacija Nikšić, čućemo u nastavku Jutarnjeg. A naš gost tim povodom, Mitar Barać, direktor turističke organizacije Nikšić. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našao, dobro jutro vama i vašim gledacima. Evo, Dragana je rekla da će uskoro biti organizovana, je li tako, sjednica Skupštine opštine Nikšić, tačnije 24. marta sa početkom od 10 sati, gdje će biti sumirani rezultati, je li tako, rada svih javnih preduzeća, ustanova, organizacija. Pa kada je u pitanju turističke organizacije Nikšić, šta vi kažete, kako ste zadovoljni, je li sve proteklo onako kako ste željeli? Pa dobro, iako se radi o jednom relativno kratkom roku, a poznato vam je da je turizam jedna grana za čije su rezultati, ipak mi nema pohoda malo duži period, za vidljivije rezultate, moramo biti zadovoljni. Ostvarili smo saradnju prije svega sa turističkom privredom, što nam je negdje i osnovni cilj, sa svim hotelijerima i ugostiteljima na teritoriji naše opštine. Niz nekih manifestacija, niz aktivnosti koje mogu biti značajne za razvoj turizma u našoj opštini, saradnju prije svega sa nevladinim sektorom, izuzetna saradnja sa lokalnom samoupravom, naravno, potpisali smo memorandum o saradnji sa Savezom izviđača Crne Gore koji je za nas izuzetno značajan, uskoro potpisujemo memorandum o saradnji sa nevladinom organizacijom Ozon, a kada govorimo o samom izvještaju o radu za 2021. godinu, ja moram da naglasim da je turistička organizacija Nikšić protekloj godini 7 mjeseci poslovala bez izvršnog direktora, ali da se uprkos tome izuzetno odgovorno i racionalno odnosila i prema samom poslovanju, a i prema budžetskim sredstvima, i moramo ovom prilikom da se zahvalim svim zaposlenim u turističkoj organizaciji Nikšić i naročito kolegama iz opštine koje su u tom periodu koordinirale rad turističke organizacije Nikšić. Čak su ostvareni onako i neki zapaženi rezultati, prije svega kada je finansijski moment u pitanju, prihod koji je u 2021. godini za nekih oko 6% veći nego u 2020. godini. Dakle, ovaj značajan doprinos tome je dala naplata boravišne takse koja je u protekloj godini bila rekordna za posljednjih 5 godina. Dakle, čak ni jedna godina od 2017. pa na ovamo nije ni blizu bila takva dobro kada je ovaj segment u pitanju. Kada same programske aktivnosti u protekloj godini u pitanju, tu je bilo dosta sadržajno. Neke onako aktivnosti koje bih istakao, koje je turistička organizacija sama organizovala, odnosno dala učešće u njima, to je prije svega naravno Svjetski dan turizma 27. septembra, gdje su iskoristili priliku da se da značaj turističkom poslovanju u vremenu pandemije COVID-19 i inkluzivnom rastu, zatim učešće u organizaciji novogodišnjeg sajma lokalnih proizvoda, koji je jedna izuzetna manifestacija i jedna izuzetno značajna događaj, posjeta turoperatora iz Slovenije, bili su ugošćeni u Nikšiću i prezentovani su i naši potencijalni turistički lokaliteti i negdje onako razmijenjene iskustva kakva je mogućnost da bude Nikšić uvršten u njihovu ponudu. Evo, vi ste već pomenuli neke manifestacije, ja bih izdvojila recimo i osmomartovski bazar, gdje su naši sugrađani imali priliku da pokažu svoju kreativnost i trud. U stvari, naš interes je, naše gledalce, da li će takvih manifestacija biti više u nekom narednom periodu. Koji svakako doprinose bolje toj nekoj turističkoj slici našeg grada. Pa osmomartovski bazar je samo jedna od aktivnosti koje smo u ovoj godini već organizovali. To je bio i naravno 14. februar i sam 8. mart, sam praznik. To smo onako aktivnosti koje smo organizovali u saradnji sa hotelom Atrium i hotelom Ongošti. Kao što sam rekao, početak naše tjesnije saradnje sa turističkom privredom, jer nam je cilj da kroz takve aktivnosti zapravo damo doprinos u unapređenju njihovog poslovanja. Naravno, osmomartovski bazar je jedna zaista fina prilika i onako prilika za sve, prije svega naše sugrađanke koje se bave proizvodnjom suvenira, rukotvorina, prodajom cvijeća, prilika da plasiraju svoj proizvod i prilika da krenemo u neku malo, kako bih rekao, aktivniju valorizaciju samog Trga Slobode, koji predstavlja zaista izuzetnu lokaciju za takve aktivnosti, i mi ćemo se truditi da u narednom periodu bude što više takvih aktivnosti, da što više ljudi koji se bave tom djelatnošću dobiju priliku, a u maju je u planu jedan malo veći sajam domaćih proizvoda, ali eto, bit će u budućnosti prilike da govorimo o tome, i svakako da je to jedan onako fin dodatni sadržaj kompletnoj turističkoj ponudi našeg grada. Mi imamo rubriku srijedom, je li tako, jutro sa predsjednikom, i jedno od pitanja naših sugrađana bilo je da li postoji mogućnost da ostanu, je li tako, trajno te kućice na Trgu Slobode, jer kako oni kažu, zaista upotpunjuju nekako sliku našeg trga, našeg centra grada. Pa šta vi kažete, da li tu postoji neka mogućnost? Apsolutno, svakako da radimo i razmišljamo u tom pravcu, jer to je, kao što sam rekao, jedan dodatni fin sadržaj.
Sada negdje razmatramo situaciju da to bude jedna potpunija ponuda, da ne budu samo kućice. Znate da dosta toga zavisi i od vremenskih uslova i svega, ali naravno da nam misli u tom pravcu i da bi bilo zaista fenomenalno da konstantno na Trgu Slobode, koji, rekao sam, predstavlja izuzetnu lokaciju za takve stvari, bude jedan tip ponude koji je bio za Osmomartovski bazar. Našli ste na koju aktivnost posebno ponosni i šta posebno izdvajate? Pa evo, pomenuo sam 14. februar i 8. mart, bilo je tu još niz aktivnosti. Recimo 21. februara smo obilježili Svjetski dan turističkih vodiča na jedan izuzetan način i prije svega koristan, rekao bih, u saradnji sa našim kolegama iz turističke agencije Montenegro Adventures i asocijacije vodiča Crne Gore. Posjetioci su imali priliku da pogledaju jedan kratak film o Nikšiću iz serijala Secret Montenegro. Inače, radi se o projektu koji je usresređen na 6 opština na teritoriji Crne Gore, jedan od njih je Nikšić, jer su prepoznate su mogućnosti. Uzeli smo učešće u organizaciji zimskog maratona na Vučju, jedna izuzetna manifestacija koja poprima polako međunarodni karakter, preko 50 učesnika ove godine, dosta učesnika iz regiona, dosta učesnika iz zemalja zapadne Evrope, i mislim da je to u budućnosti jedna manifestacija koja će moći onako značajno da obilježi zimsku turističku sezonu u našoj opštini. Eto, mi smo imali priliku i da ispratimo taj događaj, tako da sa pravom kažemo da je zaista jedna priča lijepa kada je u pitanju naš grad. Jeste, svakako ono, iz vašeg izlaganja reklo bi se da za svakoga ima po nešto. A inače, Nikšić je zaista veliki grad turističkih potencijala i nalazi se na samoj raskrsnici negdje između Primora i Sjevera. Da li vi negdje mislite da mi dovoljno koristimo potencijale sve naša grada? Pa, mislim da ne koristimo i da su naše mogućnosti značajno veće. Zaista su značajno veće i aktivnosti turističke organizacije u budućnosti će upravo ići u tom smjeru. Dakle, evo, mogu da najavim već 21. marta ćemo ugostiti desetak menadžera turističkih agencija sa Primorja i iz Podgorice i prezentovati im sve potencijale, turističke potencijale i lokalitete na teritoriji opštine, smještajne kapacitete za gastronomsku ponudu i negdje iskoristiti tu priliku da sa njima razmijenimo znanja, iskustva i sugestije o tome koji je to najbolji model da Nikšić za početak dobije nekolike rute koje će biti standardizovane i koje će biti uvrštene u njihovu ponudu. Kao što ste rekli, Nikšić je tranzitan, dakle, onako i 21. februara kada smo govorili o tome sa vodičima, negdje smo istakli da je Nikšić grad koji turisti onako prelete od sjevera, od juga ka sjeveru i obrnuto. Naša je negdje želja da nađemo najbolji model kako da ih zadržimo za početak izletnički, a kasnije možda i na neki duži period. Lijepo. I šta će biti vaši prioriteti u narednom periodu? Evo, rekla sam u najavi da će uskoro biti organizovana sjednica Skupštine opštine Nikšić i gdje će biti prezentovani plan rada za ovu godinu. Pa kada je plan rada za ovu godinu u pitanju, najveći akcenat na dva oblika turizma, to su ruralni turizam i vjerski turizam. Onako je na dva aspekta turizma koja su u proteklim godinama malo bila zapostavljena, a mislim da su potencijali naše opštine za razvoj ta dva oblika turizma zaista ogromni. Ono što nas čeka sada u bliskoj budućnosti, rekao sam, tur operatori, nakon toga sajmovi, gdje ćemo staviti u promotivnom smislu najveći akcenat na ova dva oblika turizma, sajam u Beogradu, sajam u Banja Luci. Umeđu vremenu će aktivnosti turističke organizacije Nikšić biti usmjerene na diversifikaciju i razvoj samog turističkog proizvoda. Dakle, poznato vam je da se velika većina potencijalnih turističkih lokaliteta na teritoriji naše opštine nalazi u prirodi, ili je to sama priroda, odnosno prirodne ljepote. Dakle, neophodne su nam ekološke akcije, neophodno nam je da obnovimo saobraćajnu signalizaciju do tih lokaliteta, postavimo nove infotable, obnovimo stare infotable, napravit ćemo jednu bazu podataka markiranih pješačkih i biciklističkih staza koje je onako po prioritetima neophodno obnoviti i možda markirati neke nove. Kasnije nam dolaze i festivali, Nikšić je festivalski grad, inače je event industrija nešto što bilježi ekspanzivan rast u protekloj deceniji, tako da to je prilika koju moramo da iskoristimo, i manifestacije su inače jedan od glavnih opredjeljenja dolaska turista u neku destinaciju. Evo, mogu da iskoristim priliku 18. 19. i 20. jun da najavim jedan novi festival na Bedenu, Blues Rock Festival.
zaista izuzetni izvođači, evo sugrađani će imati priliku da vide o čemu se radi od 4., 5. i 6. naravno standardno Lake Fest. Tu su kasnije septembarski dani, Nikšić Gitar Fest, jesenji sajam knjiga, sve su to neke manifestacije u kojima će turistička organizacija Nikšić uzeti učešće, što u organizacionom, što u finansijskom smislu, u skladu sa svojim mogućnostima. I ono što moram da naglasim, na što smo zaista ponosni, to su dvije manifestacije koje će po prvi put u turistička organizacija Nikšić uzeti učešće. To je šesta smotra izviđača Crne Gore, dakle oko 1500 posjetilaca iz 20 zemalja širom svijeta bit će smješteni na Grahovu u grupama od 300 do 400, njih će posjećivati Nikšić svakodnevno i mislim da je sama brojnost govori da je to jedna velika prilika da pošaljemo lijepu sliku o Nikšiću i Dani Svetog Vasilija, dakle u susret velikoj eliti 12. maja, gdje ćemo onako iskoristiti priliku da stavimo akcenat na važnost koju vjerski turizam ima, na potencijale koje naša opština ima kada je u pitanju ovaj oblik turizma i na mogućnost kako da što boljem smislu turistički valorizujemo samu litiju koju posjećuje više hiljada posjetilaca iz gotovo čitavog regiona. Eto, znači krupni planovi, tako da ćemo imati dosta posla, je li tako, Dragana, kada je u pitanju novinarstvo, tako da ćemo sve ispratiti događaje u narednom periodu. Mi vas više nećemo zadržavati, dosta toga je odrađeno, dosta toga je u planu, tako da vam želimo puno sreće u daljem radu. Hvala.